U sali Skupštine opštine Bajina Bašta izložen je materijal plana detaljne regulacije za tunel ispod Kadinjače u sklopu javnog uvida koji traje do 24. januara. Materijal se može vidjeti svakog radnog dana od 7 do 15 časova, kao i na zvaničnoj internet stranici opštine Bajina Bašta. Primedbe i sugestije mogu se dostaviti u pisanom obliku, lično ili poštom, odjeljenju za poslove urbanizma, građevinarstva i imovinsko-pravne poslove, dok traja javni uvid. Nakon toga, plan detaljne regulacije treba da odobri Vladina reviziona komisija, pa se za 4 do 5 mjeseci može očekivati idejni projekat, rekao nam je predsjednik opštine Radomir Filipović i dodao da će se lokalna samouprava obratiti za pomoć državnom vrhu jer je izgradnja tunela ispod Kadinjače ključno životno pitanje za naš kraj. A mi smo 2014. u najgore vreme krenuli sa izradom idejnog rešenja, pa zatim smo uspjeli da prođemo kod Evropske komisije EU delegacije u Srbiji za izradu generalnog projekta, a onda kod Ministarstva privrede za ovaj idejni projekat na osnovu koga može da ide raspis javne nabavke. Ono što je nepovoljno u ovom trenutku jeste da predmer i predračun je nešto veći od onoga što smo mi očekivali. Očekivanje je bilo da će to biti nekdo oko 30 miliona eura, međutim, nažalost, to je oko 50 miliona eura. Prosto Kadinjača nije lak teren, puna je podzemnih voda. Sa druge strane, velika visinska razlika između opštine Bajina Bašta i opštine Užice, odnosno Zaglavka sa naše strane i Volujica sa užičke strane, nekde oko 80 metara, i to podrazumeva velike troškove na predpristupnim saobraćajnicama, nekde oko 6 mostova je u pitanju koje treba izgraditi, da bi se to adekvatno savladalo po tim uslovima koji su dati za projektovanje jedne takve saobraćajnice. Ali se nadam da ćemo mi uspjeti da izborimo i dalje takvu podršku kod Vlade Republike Srbije i kod predsjednika koji smo imali do sada i da će to ući u realizaciju. Plan detaljne regulacije delo je stručnjaka Instituta za puteve AD Beograd. U sredu 16. januara u 11 časova u sali Skupštine opštine održat će se javna prezentacija plana detaljne regulacije tunela, a za 31. januar predviđena je javna sednica Komisije za planove opštine Bajina Bašta, također u sali Skupštine opštine sa početkom u 13 sati.